Drugog dana Božića 2001. u samom centru Podgorice, na očigled brojnih prolaznika, ubijen je visoki funkcioner službe državne bezbjednosti Darko Beli Raspopović. Sve izvedeno na do tada neviđen način. Dok se vraća iz prodavnice u pravcu stana gdje je živio, prišlo mu je NN lice sa automatskim pištoljem u torbi crne boje i iz neposredne blizine u istoga ispalio više hitaca. I nakon što je pokojni Darko pao na asfaltnu podlogu, isti se dao u bjekstvo, ali po izjavama nekih očevidaca izvršilac se ponovo vratio sa namjerom da ispali još projektila u tijelo Raspopovića, ali isto nije uspio i nakon toga se dao u bjekstvo. Od trenutka kad je objelodanjena vijest da je ubijen još jedan bliski saradnik Mile Đukanovića, cijela Podgorica je bila u blokadi. Uslijedila su privođenja sumnjivih, saslušanje svjedoka koji su davali različite opise ubice, ali sve to nije dalo rezultate. Zbog čega je Beli Raspopović surovo ubijen, odgovora na to pitanje nema ni nakon 16 godina. Istražitelji po prvi put javno iznose detalje istrage i ističu da je ona išla u nekoliko smjerova. Provjeravano je da li iza ubistva stoji Blagota Baja Sekulić, ali i da li je ova likvidacija na bilo koji način povezana sa ubistvom premijerovog savjetnika za bezbjednost Gorana Žugića. A mnogo je priča bilo. Kažem, sve do čega smo mogli doći, provjeravali smo. Baja je povezivan sa ubistvom Bokana u Atinu, jeli nije, to sam čitao u novini. Zvaničnog, bilo čijeg policijskog obaveštenja do nas nije stizao. Ni iz Grčke, ni iz Srbije, ni bilo odakle. Jedino što smo mogli saznati iz novina i od nekakvih veza u taj iz tog kriminalnog svijeta. Ne bih mogao direktno da kažem šta, ali postojali su motivi koji su dan danas prisutni i naravno da su to predmet rada, istraživanja i prikupljanja još uvijek obaveštenja, informacija vezano za to. Tadašnji Raspopovićev starješina, sadašnji je premijer Duško Marković. Na sahrani kojoj je prisustvovao državni vrh, ali i mnogi drugi bivši i sadašnji državni funkcioneri, uputio je oproštene riječi. Učinit ćemo sve da pronađemo počinioce. Obećanje do danas nije ispunjeno.